Na 30 km od Kolašina nalazi se selo Ravni, oivičeno livadama i gustom četinarskom šumom. Sredinom 2015. godine tek nekoliko mještana ovog sela izgubilo je i posljednju šansu da za prvog susjeda dobije predsjednicu Vrhovnog suda Crne Gore, Vesnu Medenicu. 6. jula 2015. Medenica je od pokojnog supruga naslijedila preko 27.000 metara kvadratnih šume, livada i voćnjaka, a samo 10 dana nakon toga kompletno zemljište prodala je za gotovo 139.000 eura, ekskluzivno otkriva istraživački centar Mansa. Iako je tadašnji zakon o konfliktu interesa u članu 19 propisivao obavezu prijave promjene u imovini veću od 5.000 eura, Medenica je 2015. godine prijavila samo da je naslijedila zemlju, ali ne i da je prodala i ostvarila prihod od blizu 139.000 eura. Medenica ni nakon nekoliko dana čekanja nije odgovorila na pitanje televizije Vijesti, zbog čega nije podnijela posebni izvještaj o prihodima i imovini. Vesna Medenica je bila dužna da prijave i svaku promjenu u prihodima i imovini koja prelazi 5.000 eura i ona je očigledno sakrila da je prihodovala 140.000 eura kada je prodala ovu imovinu. Dakle, očigledno je, shodno zakonu, da je ona počinila teži disciplinski prekršaj i ja očekujem da će se sudski savjet pozabaviti tim pitanjem. Blizu 28.000 metara kvadratnih u blizini Kolašina predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica prodala je nepoznatoj kolašinskoj kompaniji Lolkan Investment Montenegro, koja je u 100% vlasništvu kompanije Katun, također iz Kolašina. Istraživački centar Mansa je u Kolašinu pokušao da dođe do više informacija o ovim kompanijama, ali na adresama na kojima su registrovane nije bilo vidljivih oznaka da se tu zaista i nalaze. Iza ove dvije firme, kako saznajemo, stoji kontroverzni biznismen Zoran Bećirović sa svojom offshore kompanijom Caldero Trading Limited, registrovanom na Kipru. Podaci iz financijskog izvještaja kompanije Lolkan Investments Montenegro za 2015. godinu pokazuju da je Medenici plaćeno novcem iz kratkoročne pozajmice koja je uzeta iste godine u iznosu od 140.000 eura. Do danas kompanija Lolkan nije vratila ni eurove pozajmice koja se i dalje vodi kao kratkoročna. To ukazuje da je malo vjerovatno da se radi o kreditu neke od komercijalnih banaka. Moguće je da je Medenica isplaćena gotovinom koju je u Lolkan kao pozajmicu unijela neka od povezanih kompanija Zorana Bećirovića u Crnoj Gori. Međutim, niti jedna firma koja se povezuje sa njim u svojim izvještajima nema registrovanu ovu pozajmicu. Bećirović nije odgovorio na pitanja televizije Vijesti o porijeklu novca kojim je njegova kompanija isplatila Vesnu Medenicu, niti šta planira sa zemljištem u Kolašinu koje je kupljeno od nje. Financijski izvještaj koje je analizirao Mans pokazuju da su obje Bećirovićeve kompanije i Lolkan i Katun trenutno u blokadi, da već godinama posluju s gubitkom i da nemaju bilo kakvih prihoda, pa čak i one godine kada je Medenici isplaćeno blizu 139.000 eura. Postavlja se pitanje zbog čega je neko da to odlučio da to kupi od Medenice, čiji je to novac i zbog čega je on dat konkretno za ovu kupovinu. Ono što je posebno pitanje to je kada će i da li će tužilaštvo promptno da reaguje da bi obezbijedilo da Vesna Medenica na ova pitanja i odgovori i da se zaista utvrdi da li je taj novac iskorišten za neke druge namjene, odnosno da li je ta cijena zbilja bila realna ili koji su motivi nekoga da to kupi od Vesne Medenice. Medenica i Bećirović ćute. Na potezu je država čiji bi nadležni organi trebalo da istraže šta se krije iza ove neprijavljene poslovne transakcije.